Konstrukcija trouglova, sedmi zadatak. Konstruiši trougao ABC ako je data jedna stranica i dva naregla ugla na tu stranicu. Dakle, da crtamo skicu i da vidimo šta imamo kod ovog zadatka. Imamo osnovicu AB, to možemo da označimo. Zatim imamo ugao alfa, da je to 75 stepeni, to je jedan ugao. A na osnovici imamo još jedan ugao od 30 stepeni. Dakle, možemo da nacrtamo, odnosno da konstruišemo one elemente koje imamo. Prvo crtamo duž od 5 cm, to je stranica AB. Dalje, treba da konstruišemo ugao od 75 stepeni. Kako možemo konstruisati ugao od 75 stepeni? Postoji više načina, mi ćemo podeliti ugao između 60 i 90 i tako dobijemo ugao 75. To znači u ovom slučaju treba će nam ugao i 90 i 60. Počinjem tako što prvo ću nacrtati opružen ugao. Ovo mogu i da označim ove krajnje tačke sa tačkom A i sa tačkom B. Otvorit ću, uvodit ću šestar u tačku A, otvorit ćemo više od polovine i sa tom otvorom crtamo kružni luk i sa jedne strane i sa druge strane. I kod preseka dobili smo pravac za pravi ugao. Tu mogu i da nacrtam. Dakle, od O preko preseka i ovo će nam biti ugao od 90 stepeni. Tu mogu i da označim AB, onda sljedeća tačka će biti C. Sada će nam trebati ugao od 60. Ponovo ću izmeriti ovaj otvor šestara koji sam koristio prvi put kada sam crtao polukrug, jer isti otvor šestara ko koristim i tako da ubodim u tačku A. I ovaj presek kod kružnog luka će nam označiti ugao od 60 stepeni. ABC, neka ovo bude tačka D. Sada imamo ugao od 60, ugao od 90, između njih imamo 30 stepeni, ovo ću podeliti na dva dela, dakle sada ću uboditi u tačku D, otvorit ću šestar malo više od polovine, nacrtamo kružni luk, isti otvor šestara ćemo koristiti, sada ubodimo u tačku C i tražimo presek. I tako smo podelili ovaj ugao od 30 stepeni. Evo možemo i da povučemo pravac. Dakle, od tačke O preko ovog preseka. I na ovaj način smo dobili ugao od 75 stepeni, dakle 60, i podelili smo ugao od 30 na dva dela. Ovu tačku mogu i da označim A, B, C, D, onda nek to bude tačka E, koja će biti korisno kasnije kada ćemo preneti ugao od 75 stepeni. Drugi naš ugao je ugao od 30, koji ćemo ponovo konstruisati, mogu i ovde, pošto ćemo koristiti samo ugao od do 60, dakle može odmah poluprava, ne mora dakle ovaj deo sa leve strane. Celishodno da koristimo isti otvor šestara, to zbog prenosa uglova kasnije, da ne bi morali dva polukruga, odnosno kružne linije da crtamo. Dakle, ponovo ćemo izmeriti ovaj poluprečnik i tako ćemo uboditi u tačku O i crtamo kružni luk. Ovu početnu tačku mogu i da označim sa tačkom A. Naravno, 30 dobijem tako što 60 ću podeliti na dva dela. Dakle, sada ubodimo u tačku A, tražit ćemo presek. Ovo će biti tačka B, to je ugao od 60. I sada ću ovo podeliti na dva dela.
Evo, a kad sam već tu kod tačke A, crtamo kružni luk, onda ubodimo u tačku B i crtamo još jedan kružni luk, a presek će označavati krak od ugla od 30 stepeni. Mogu i to da nacrtam od tačke O preko ovog preseka. AB mogu da označim ovde sa tačkom C. Pa ćemo kasnije preneti ovaj kružni luk, dakle dužinu ovog kružnog luka. Evo, konačno sve smo ili nacrtali ili konstruisali. Dakle, još jednom, imali smo osnovicu AB od 5 cm, zatim ugao alfa 75, evo od A do E imamo taj ugao, i ugao beta od 30, to je polovina od 60. I konačno možemo krenuti sa konstrukcijom trougla. Imamo osnovicu, dakle možemo krenuti sa polupravom, sa početnom tačkom A. Sada ćemo preneti, dakle izmerit ćemo dužinu osnovice AB, ovako. To je od 5 cm, ubodimo u tačku A i sada ćemo označavati tačku B. To je već konačno teme. I onda sledi prvo ugao alfa, zatim ugao beta. Pošto ćemo preneti dva ugla, možemo ovaj otvor šestera koji smo izmerili i tako da crtamo kružni luk i od A i od B. Samo treba da pazimo, meni je to sad slučajno ispalo tako da su krenuli, dakle imaju početnu tačku, zajedničku početnu tačku. I sada ćemo preneti prvo ugao od 75 stepeni. Rekli smo 75 stepeni od tačke A do tačke E. Izmerit ću dužinu ovog kružnog luka. Ovako. E sad, tu imamo jednu tačku, da ne bi pomešali posle toga sa tačkom C, ja ću ovo označavati sa tačkom E. Dakle, od ove tačke ću ja krenuti. Naravno, dakle, mogao je još i D i E, pošto obično ćemo imati dva. Meni je sad ispalo da imamo samo jednu tačku. Dakle, izmerit ću dužinu kružnog luka od A do E. Gledat ću ovaj luk, kružni luk sa leve strane. Početna tačka, to je tačka E. Ovde ću uboditi šestar i tražit ću presek. Naravno, pošto je to oštar ugao, dakle obavezno moram da bude sa unutrašnje strane, dakle sa desne strane od tačke A. I ovde sam ja dobio pravac za krak AC. Mogu i odmah to da nacrtam. Od A, evo od A do preko ovog preseka, još ne znam gde se nalazi krajnja tačka C. Dakle, ovo je samo pravac. Dalje, sad ćemo krenuti da prenosimo ugao 30. Sada ću izmeriti dužinu kružnog luka AC, ili možda i CA, kako je zgodnije. Evo, uvodimo u tačku C i izmerimo dužinu kružnog luka AC ili CA, to je svejedno. I ako imamo tu dužinu, e sad moramo isto biti pažljivi, sada ćemo gledati kružni luk koji se nalazi sa desne strane, početna tačka, kod mene isto je to tačka E, to ne mora da bude kod svakoga, uvodimo šestar u početnu tačku i tražimo presek. I kada smo pronašli presek, onda to predstavlja pravac za drugu stranicu. Mogu i odmah da nacrtam. Evo, od tačke B preko
ovog preseka, pa ću nastaviti dalje i tamo gde ću imati presek sa prethodnom stranicom, tamo će biti tačka C. Dakle, kod preseka ove stranice, ovo sam i malo previše nacrtao, ne treba toliko, možemo da označimo krajnju tačku C i tako smo konstruisali ugao, odnosno trougao ABC, kada smo znali osnovicu AB, jedan ugao na toj osnovici od 75 stepeni i drugi ugao od 30 stepeni. Evo možemo i ovde da označimo, dakle tu smo imali ugao od 75 stepeni, a ovde smo imali ugao od 30 stepeni.